Srpska napredna stranka Bačka Palanka predala je prva nakon raspisivanja izbora opštinskoj izbornoj komisiji listu kandidata za odbornike u Skupštini opštine Bačka Palanka na predstojećim lokalnim izborima koji su zakazani za 26. april ove godine. Opštinski odbor Srpske napredne stranke predao je izbornu listu izbornoj komisiji i tako reći uradili smo taj prvi posao koji se od nas očekivao. Koalicija Aleksandar Vučić za našu decu i nadam se kao i na republičkoj, pokrajinskoj, evo i lokalna lista će biti broj 1, imaju 24 časa da nam odgovore i nadam se 26. aprila kao i 2016. godine, što nadamo se da nismo izneverili naše građane, da će ova izborna lista i pobediti u Bačkoj Palanci. Na izbornoj listi Srpske napredne stranke Bačka Palanka Aleksandar Vučić za našu decu nalazi se 41 kandidat. U koaliciji jeste PUPS, zatim Savez vojvođanskih Mađara i SDPS Rasim Ljajić. To je koalicija na našoj lokalnoj listi, što se preslikalo u stvari i sa republičke liste, ta ista koalicija. Imamo 41 kandidata za odbornika i nadamo se, kao što sam rekao, da će 26. aprila ova koalicija izvojevati ubedljivu pobedu na lokalnim izborima u Bačkoj Palanci. Opštinska izborna komisija ima rok od 24 sata da pregleda dostavljeni materijal i proglasi listu.